ekscelenciji gospodin Jan Alkalaj, ministar inostranih poslova Republike Bosne i Hercegovine. Poštovani gospodine Alkalaj, mi građani i državljani Bosne i Hercegovine koji živimo i radimo u Sidneju i koji imamo bosansko i australsko državljanstvo želimo da sljedeće naše zahtjeve posvetite vladi Bosne i Hercegovine i Skupštini Bosne i Hercegovine. Pod 1. Zabrinuti smo što se još nije prišlo rješavanje problema dvojnog državljanstva promjenom članova 4 i 17 Zakona o državljanstvu Bosne i Hercegovine, niti se sklopio sporazum sa državom Australijom o dvojnom državljanstvu. Ukoliko se u naredne 2 godine ništa ne promijeni, mi ćemo izgubiti bosansko državljanstvo i bit ćemo građani drugog reda stranci u vlastitoj zemlji. Izgubit ćemo i ono malo nade koju smo do sada gajili o uspješnom povratku u Bosnu i Hercegovinu. Zahtjevamo, kao i drugi naši sugrađani širom svijeta koji su u istoj situaciji, da se bez odlaganja priđe rješavanju problema dvojnog državljanstva na način da se ili izmijene ili ukinu spornih članova 4 i 17 Zakona o državljanstvu Bosne i Hercegovine. Ukoliko se ne ukine član 17 zakona, zahtjevamo da se sa državom Australijom potpiše sporazum o dvojnom državljanstvu. Pod 2. Zahtjevamo da Bosna i Hercegovina usvoji rezoluciju o Srebrenici i da se 11. juli kao dan žalosti obilježava na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Pod 3. Izvjestan broj građana BiH je stekao uvjete za penziju, ima australsku penziju i žele da se vrate u domovinu, međutim nemaju mogućnost da ni dio te penzije prenesu u domovinu BiH. Zahtjevamo da se razmotri mogućnost sklapanja bilateralnog sporazuma sa Australijom o penzionom i zdravstvenom osiguranju kao što ga imaju već neke zemlje u regionu kao Hrvatska, Italija, Grčka i drugi. Na taj način bi se sručio bar minimum uslova za povratak i prijenos bar dijela penzije u BiH onim našim građanima koji to budu željeli, a imaju staračku penziju u Australiji. Molimo da nas o provođenju tačaka iz naših zahtjeva uredno obavještavate preko BiH ambasade u Canberri. Hvala svima na pažnji.